lopta ka Saši Jovanoviću. Luka Ilić traži loptu, Jovanović. Sada je dobija od Cvetkovića. Jovanović možda i napomet. Evo šans i vodi TSC! Evo šta znači gol celom klubu iz Bačke Topole protiv Čukaričkog. Direktan okršaj za poziciju broj 2 u Superligi Srbije. I Nemanja Petrović pogađa. Odlična akcija TSC-a još jedan put. I opet je u njoj učestvovao Saša Jovanović.